Gospodnjej, vaskrsenja Sina Božijeg, Boga čoveka Hrista, koji je iz ljubavi prema nama ljudima, nas radi našega spasenja, došao u svet, uzeo na sebe ljudsko telo, ljudsku prirodu, zato što ljudska priroda, to je čovek, nisu stvoreni da bi smrt bila poslednja što mogu da kažu o sebi. Čovek je stvoren kao ikona Božija, stvoren je da učestvuje u lepoti i radosti u životu Božijem. Stvoren je drugim rečima za večnost. I mi upravo ove dane, juče i danas, tu radost večnog života ne samo naslućujemo i osjećamo, nego u njoj liturgijski. Svako od nas ponaosob lično, ali i svi zajedno kao zajednica, kao crkva, učestvujemo. Stvoren je čovek ne da bi umro, nego da bi živeo. I stoga, braćo i sestre, ne treba da nas čudi osnovna činjenica svih nas ljudi, da iznutra dubinski, mako bili, ma šta imali, nosimo u sebi tu svest da postoji smrt kao iskustvo, kao realnost istorijskog našeg postojanja. Ali paralelno sa tim iskustvom i tom svešću postoji jedan unutrašnji, snažni, jači od ove činjenice osjećanja da postoji smrt kao naše iskustvo, snažni impuls u nama postoji, impuls bunta, protesta protiv smrti. Nije to slučajno, to je upravo stoga što nas je Bog stvorio za večnost. Ni to nas ne čudi ako pogledamo unazad u istoriju ljudskog stvaralaštva, da ne postoji ni jedno delovanje, ni jedna aktivnost ljudska, ma kakav spoljašnji vidljivi cilj imala, koja zapravo ne nosi u sebi potrebu da se produži život, da se pobedi smrt. Šta je drugo filosofija? Šta je drugo umetnost u raznim svojim oblicima i pravcima? Šta je umetnost? Šta je, ako hoćete, i politika? Šta je bilo šta od onoga što čovek čini, što misli, što dela, ako nije pokušaj da se pobedi smrt? Ali ovaj iskustvo nas ljudi pokazuje da sobom i sebe svojim moćima ne možemo, ma koliko tragali za eliksirom života, da produžimo ni za pedalj svoje postojanje. Makar živeli 100 godina, sigurno je da jedno niko od nas ne može izbeći, a to je odlazak iz ovoga sveta. Iako bismo bili umom svojim, srcem, bićem svojim prikovani za tu činjenicu, onda bismo bili najsmešnija stvorenja i najveći očajnici. Onda bi čitav naš život bio bez smisla. Jer od rođenja našega, pa kroz život, mi samo ulazimo u proces rastakanja, u proces nestajanja i u proces smrti. Iako bismo se oslonili na bilo koji od pokušaja koje smo pomenuli, da njim pobedimo smrt, mogli bismo da proglasimo da sve što jeste ljudsko i umetnost i nauka i filosofija nisu ništa drugo nego jedno veliko pogrebno preduzeće. Ali mi verujemo u Hrista, mi verujemo u ono u čemu smo učestvovali juče i danas, mi verujemo u radost pobede nad smrću, verujemo u trijumf života nad smrću u Hristu. Sve ono što mi nismo mogli i ne možemo sami, a za čim čeznemo, možemo, jer Gospod može,
možemo u Hristu, On je taj eliksir života. On je zapravo nosilac besmrtnosti, nosilac večnog života, darodavac tog života i svima nama koji verujemo u njega i ma kako bili slabi i nemoćni, hoćemo da čujemo njegovu reč, imamo poverenja u njega. Danas smo se sabrali u ovoj svetoj obitelji sa tom verom, braćo i sestre. Danas smo se sabrali sa verom koju je imao otac naš jeromonah, arhimandrit, starešin ovoga manastira, otac Gavrilo. Imao je tu živu veru u Hrista kao istinitog Boga i jedinog našeg spasitelja. I toj veri i tom poverenju je učio i sve oni koji su mu se obraćali. Također s poverenjem učio je ne pre svega svojom rečju, nego svojim životom i svojim postojanjem, što potvrđuje i čitav njegov život. U najranijoj mladosti, u godini u kojoj sam, oprostite što ću to reći, ja bio rođen, on je otisnuo se u monaške vode, upravo zato što je hteo sve čitavoga sebe, čitav svoj život, sve ono što ima i što jeste, da posveti Hristu, znajući da je on logo živi, da je on smisao postojanja. U vremenima kad su mnogi ne samo odstupali od crkve, ne samo zaboravljali na Hrista, nego ustajali protiv Hrista, ustajali protiv crkve njegove, rušili hramove gde se slavi ime Božije. Tada, kada su svi bežali od Hrista, napuštali ga, raspinjali ga, otac Gavrilo je bio među malobrojnima koji su se otisnuli prezirući svet i sve što je u svetu. To jest, hoteći da svet slave u Hristu i kroz Hrista, a ne tražeći smisao svoga života u svetu kao takvom, u svetu koji počiva sam na sebi. Otišao je u manastir, zamonašio se u Rakovici, zatim monahovao na Kosovu, u Pećkoj patrijaršiji, u manastiru Dečanim, u velikim svetinjama, sve pravoslavnim, u velikim svetinjama hrišćanskim, a onda žudeći za tišinom, to jest dinamikom i najdinamičnijim duhovnim unutrašnjim životom, otišao na Svetu Goru, gde s polja jeste zaista mir i tišina, ali unutra, u dušama monaškim, buja najaktivniji, aktivniji od svake aktivnosti ljudske, život, život molitveni. I tu se naučio ne samo molitvi, ne samo ljubavi prema Hristu i prema bližnjem, nego iz te ljubavi naučio se smirenju, jer je stekao mir, mir Božji u sebi. I to je ono što je privlačilo i po reči svetoga velikog Serafima Sarovskog hiljade ljudi u blizinu oca Gavrila. Onda je po promislu Božijem vratio se najpre u Srbiju i potom u vremenima koja niko nije mogao da predvidi došao ovde u ovu svetinju. U vremenima kada je dominiralo bezumlje, u vremenima kada su dominirale i vladale strasti ljudske, netrpeljivost i mržnja, kada je vladalo sve ono što Bog nije stvorio i kada su ljudi bili onakvi kakvi Gospod ne želi da budu, u ta vremena otac Gavrilo je došao na ovo mesto i svojim životom, svojim postojanjem u totalnoj tami koja je prekrila ove prostore gde žive ljudi koji bi trebali da budu braća, jer su pre svega stvoreni
ljubavlju Božijem, ima li išta više i veće zajednitku među nama od toga da nas je Bog sve stvorio? Pa po čemu možemo biti više različiti od toga da smo iz jedne ljubavi, iz istih ruku proizvedeni, po istoj slici i prilici Božijoj stvoreni? I kada je Bog namenio da zbog tog jedinstva svi budemo jedno, sve ono što je naše lično, ti posebni lični pečati, bilo pojedinačni, bilo grupni, postoje da bi to jedinstvo imao ko da gradi, da bi to jedinstvo moglo da bude čvrsto, bogato u raznolikosti, da bi na različite načine to jedinstvo moglo da se projavljuje, da bi na mnoštvo načina i mogućnosti ljubav Božija trijumfovala u svetu i pokazala se i nebu i zemlji. Otac Gavrilo je došao u vremena kada su ljudi na to zaboravili i kada je tama prekrila ove prostore, kada smo svi svojim grehom, ustajući jedni na druge, ustali na Hrista, svaki greh ništa drugo nije nego raspeće Gospoda živoga. Ali otac Gavrilo došao je u ta vremena ovde da bi sobom, svojim životom, svojom dušom postao sasud Boži i postao mesto projave blagodati Božije. Postao prostor u kome i kroz koga se projavljuje istina da je Bog došao u svet da spase ljude i da su svi ljudi braća. U tim nemirnim vremenima on je nosio u sebi raspeti mir, tugu zbog mržnje, tugu zbog zla koje jedni drugima nanosimo. Ali ta tuga nije bila bez uspeha, bez uteke, jer je to bila tuga raspeta. I uteka je dolazila blagodaću Božijom, a on utešen i smiren onda privlačio je ovdje u svetinju blagodaću Božijom mnoštvo ljudi. Najbolje znaju bratija koja s njim žive i koja su živela. Koliko ljudi su dolazili i nije otac Gavrilo pitao koje nacionalnosti, koje vere. U svakom je video rođenog brata, ikonu Božiju, i u svakom je video muku, stradanje, krst, nevolju, i svakom je koliko je bilo po njegovoj moći, najpre molitvom i onda rečju, živom, duhovnom rečju, pružao utehu. Zato, braću i sestre, danas nas je sabrao otac Gavrilo ovde, da se još jedan put podsjetimo onoga čemu je nas je učio, onoga čime je on živeo, onoga kojim je on živeo, da se podsjetimo na to da evo kako i njega Gospod udostojio, bude upokojen u veliku nedelju, u nedelju strasti, stradanja Hristovih, idući zajedno sa Hristom na Golgotu, na krst, na raspeće, znajući i živeći istinu da posle krsta i Golgote dolazi slavno vaskrsenje. I udostojio ga je Gospod da upravo evo na dan kada slavimo vaskrsenje Hristovo, on odlazi u naručje ljubavi Gospoda njegovog i Gospoda našeg. Došli smo da uzmemo blagoslov od oca Gavrila, došli smo da molimo za oproštaj, za bilo šta čime smo se o njega ogrešili i da zamolimo njega da se on, kao što se molio ovde dok je bio među nama, nastavi moliti još snažnije, još intenzivnije sa mesta sa kojeg su molitve jače, da se moli za nas Gospodu njegovom
i Bogu našem da se moli za sve ljude koji žive na ovim prostorima, koji su ikada ovdje došli, da se moli za čitavu crkvu našu, ali i za sve ljude koji nisu u crkvi našoj i one koji su prema njemu imali dobru volju, a i za one koji nisu imali dobru volju prema njemu i prema bilo kome od nas, da sve učini, da svi imaju dobru volju, da svi zajedno sa njim ono što činimo ovih dana, zapevamo radosnu pesmu iz dubine duše sa anđelima na nebesima, svima svetima, pesmu Hristos voskrese, smrću smrt razruši i onima koji su u grobovima život darova. Hristos vaskrse! Na istinu vaskrse! Hristos vaskrse! Na istinu vaskrse! Hristos vaskrse! Na istinu vaskrse! Gospod Isus Hristos, Bog naš, koji svojim svetim učenicima i apostolima dade božanske zapovesti da zadržavaju i otpuštaju grehe palima i od kojih mi primismo vlast da to isto činimo, neka ti čedo, duhovno oprosti sve što si volju i nevolju učinio u ovom životu sada i uvek i u vekove vekova. Amin. O blaženi uspeni je večni pokoj podaš Gospodi u sopšemu rabu tvojemu jeromonaku Gavrilo, koji sa tvojim uvijem.